Partnerskim programom između Tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona i USAID-ovog projekta pravosuđa tužilaštvu je pružena saradnja i podrška u stručnoj i tehničkoj pomoći u procesu jačanja upravljačkih, organizacijskih i stručnih kapaciteta, a koja se odnosi na unapređenje rada na predmetima korupcije, zloupotrebe položaja i predmetima privrednog i organizovanog kriminala. Ja bi se stvarno u ime tužiteljstva zahvalio doista USAID-u i ovom projektu kojega vodi gospođa Potparić i mislim da će ovo biti jako korisno za ovo tužiteljstvo, a inače za pravosuđe i tužiteljstva u Bosni i Hercegovini. Radionice i treninzi koje USAID u sklopu ovog projekta organizuje odnose se prvenstveno na razmjenjivanje iskustava. Jurišić je ukazao na veliku potrebu tužilaštva za postojanjem osobe za odnose s javnošću. Velika potreba ovog tužiteljstva za postojanje glasnog govornika i sami to znate. I vama bi to jako koristilo i široj javnosti. Mislim da evo i nakon ovog projekta i podrške od strane projekta da će naše izvršne vlasti i zakonodavna shvatiti tu potrebu da isfinancira jednog glasnog govornika koji bi u ovom tužiteljstvu itekako dobro došao i obavio svoj veliki dio posla. Projekat se realizuje u petogodišnjem periodu od oktobra 2014. do oktobra 2019. godine i usmjeren je na pružanje podrške pravosuđu u Bosni i Hercegovini. Uz kantonalno tužilaštvo Hercegovačko-neretvanskog kantona USAID-ovim projektom obuhvaćena su još 4 tužilaštva u Bosni i Hercegovini. Istočno Sarajevo, zatim Zenica, Tuzla i Doboj. Imamo dobra iskustva i nadamo se da ćemo nastaviti još naredne 4 godine. Plan je da pružimo podršku svim tužilaštvima u BiH i saradnja je prevashodno planirana da bude u skladu s potrebama svakog tužilaštva. Jurišić se osvrnuo na rad tužilaštva našeg kantona i istakao kako je kvalitet rada dobar, ocjenivši ga jednim od najboljih u Bosni i Hercegovini. U proteklim mjesecima izvodili su se radovi na zgradi tužilaštva, a koji bi prema njegovim riječima trebali biti završeni do aprila naredne godine.